Za subvenciju u poljoprivredi biće raspisana tri nova konkursa u narednih 15 dana. IPARD-ov za nabavku traktora, Svetske banke za stočare i nacionalni poziv za mehanizaciju. Resorni ministar najavio i pogodnosti u nabavci veštačkog đubriva. U Sremskoj Mitrovici je održana regionalna konferencija čiji je cilj edukacija mladih poljoprivrednika. Tom prilikom predstavljeni IPARD fondovi za mlade u agraru. Za subvencije u oblasti poljoprivrede Malozvornička opština izdvojila 15 miliona dinara iz budžeta. Potpisano 83 ugovora o korišćenju sredstava sa vlasnicima gazdinstava. Šta je to najaktuelnije u agraru u proteklom periodu, saznaćete narednih minuta u najnovijem izdanju emisije Agrodan. Dobro nam došli! Poljoprivrednici će moći da se prijave na tri nova konkursa za subvenciju u agraru, koji će biti raspisan u narednih 15 dana. Reč je o IPARD podsticajima za nabavku traktora, konkursu Svetske banke za stočare i nacionalnom pozivu za mehanizaciju, najavio ministar poljoprivrede. Prvi konkurs se odnosi na nabavku mehanizacije i država daje polovinu novca. Drugi konkurs je namenjen nabavci traktora preko IPARD programa gde je povrat novca 60%, dok je treći konkurs za stočarstvo. Kako je pojasnio ministar poljoprivrede Branislav Nedimović na televiziji Pink, poljoprivrednici će moći da izgrade farmu ili da kupe mašine za stočarstvo, tako da država subvencioniše 50%, 40% su sredstva iz kredita, 10% novca ulaže poljoprivrednik. Neko će reći odakle mi novac da kupim sve to i da čekam da mi država vrati. Zato država daje kredit sa subvencionisanom kamatnom stopom od 1 do 3%, rekao je ministar. Najavio je i novine za nabavku veštačkih đubriva, što je, kako kaže, trenutno najveći problem za poljoprivrednike, ali da cena neće biti kao prošle godine. Međutim, daćemo kreditnu podršku sa 0% kamate i da prvo plaćanje bude u oktobru kada prođu sve žetve, kada poljoprivrednici imaju novca da plate, rekao je Nedimović. Najavio je uvođenje sistema e-agrar, tako da će poljoprivrednici moći da elektronskim putem konkurišu za subvencije. Također, i isplate subvencija će ići po ubrzanom sistemu. Na regionalnoj konferenciji za mlade poljoprivrednike, koja je održana u Sremskoj Mitrovici, predstavljeni IPARD fondovi za mlade u poljoprivredi. Cilj ove konferencije je bio edukacija mladih poljoprivrednika koji ističu značaj predavanja, jer uvek saznaju nešto novo. Skup je organizovan u okviru projekta koji finansira Evropska unija. Konferencija koja je održana u okviru projekta tehničke pomoći jačanja kapaciteta za usklađivanje sa pravnim tekovinama Evropske unije u oblasti poljoprivrede, ruralnog razvoja, bezbednosti hrane, veterinarske i fitosanitarne politike koji finansira Evropska unija su predstavljeni IPARD fondovi za mlade poljoprivrednike, a organizator ove konferencije bilo je Ministarstvo poljoprivrede. Da mladim poljoprivrednicima predočimo nacionalni program ruralnog razvoja, konkretne i relevantne podsticajne mere koje oni mogu da koriste. Mi smo bili zaista ponosni što je ova sala danas bila prepuna. Kao podršku mladim poljoprivrednicima počevši od 2017. godine, ministarstvo je raspisalo tri javna konkursa putem kojih je za oko 5000 korisnika, pre svega mladih poljoprivrednika, isplaćeno preko 35 miliona evra. Podrška mladim poljoprivrednicima nastavit će se i u narednom periodu. Ministarstvo poljoprivrede trenutno izrađuje nacionalni program za ruralni razvoj za period 2021-2024. godina i tu će takođe biti poseban osvrt na podršku mladim poljoprivrednicima, a sve u cilju opstanka na selu, unapređenja kvaliteta života, bolja dostupnost finansijskim sredstvima, fondovima za razvoj poljoprivrede i uopšte razvoj i unapređenje konkurentnosti. Projekti Evropske unije namenjeni poljoprivrednicima u Srbiji podstiču korišćenje sredstava iz fondova za poljoprivredu i ruralni razvoj, unapređuju kvalitet proizvoda te povećavaju njihovu konkurentnost na tržištu Evropske unije sa preko 500 miliona potrošača. U ovoj oblasti IPARD je vodeći program. Ovaj projekat koji podržava pregovore u poljoprivredi, u oblasti poljoprivrede, ruralnog razvoja i bezbednosti hrane,
negde otvara vrata da se naša javnost upozna šta to sve nas čeka na putu ka Evropi, a šta će nas tamo sačekati. IPARD je upravo praktična, odnosno praktična medalja onoga što nas čeka u EU, jer je to instrument predpristupne pomoći koji je nama sada dostupan i koji se realizuje po pravilima koji su akreditovani od strane Evropske komisije. Ovakve konferencije su od velikog značaja za mlade poljoprivrednike. Trudim se da posjećujem ovakva dešavanja, pogotovo u vezi nekih noviteta u okviru poljoprivrede, ratarske, povrtarske proizvodnje. To nam dosta znači, nešto novo saznamo. Poljoprivreda je posao koji uvek može da se unapredi na neki način. Konferenciju je podržala i Agencija za ruralni razvoj grada Sremska Mitrovica. Cilj ovakve konferencije jeste upravo upoznavanje naših mladih poljoprivrednika sa svim relevantnim podsticajima koje oni mogu da iskoriste, a sve to ima jako velik značaj iz prostog razloga zato što naši mladi poljoprivrednici predstavljaju i budućnost naše poljoprivrede. Konferencija je bila prilika da se razmene iskustva, da se čuju planovi i rezimiraju dosadašnji rezultati, ali pre svega da se predoče mogućnosti mladim poljoprivrednicima i ostalim korisnicima na koji način mogu da unaprede svoje poslovanje, ali i povećaju svoje prihode preko direktne pomoći i finansiranjem investicija. Za subvencije u oblasti poljoprivrede, Malozvornička opština je iz lokalnog budžeta ove godine izdvojila 15 miliona dinara, a sa vlasnicima poljoprivrednih gazdinstava na području opštine o korišćenju podsticajnih sredstava potpisana su 83 ugovora. U skladu sa interesovanjem i zahtjevima korisnika, najveći deo novca od oko 12,5 miliona dinara usmeren je na sufinansiranje nabavke fizičke imovine, kupovinu poljoprivrednih mašina, plastenika, sistema za zalivanje, za pčelarstvo, nabavku priplodne stoke, akvakultura i sadnog materijala. Za razvoj seoskog turizma dodeljeno je oko 2 miliona dinara na ime izgradnje i opremanja objekata u seoskim turističkim domaćinstvima, podsticaje za premije osiguranja useva i rasadnika 140 hiljada dinara, dok je oko 20 hiljada dato za veštačko osemenjavanje. Iznos od 200 hiljada dinara opredeljen za kreditnu podršku je neraspodeljen, pošto nije bilo zahtjeva za tu vrstu subvencija, kroz koju opština finansira efektivnu kamatu pri kreditnom zaduživanju poljoprivrednika. Lokalna samouprava je u okviru budžeta za poljoprivredu u tekućoj godini namenila i oko 60 miliona dinara za razvoj ruralne infrastrukture, za finansiranje uređenja puteva, javne rasvete, vodovoda, kao i za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Za nabavku protivgradnih raketa je izdvojeno milion dinara. U klanicama u Srbiji protekle sedmice zabeležen rast cene tovne junadi, a pad cene tovnih svinja. Dominantna cena junadi u Šumadijskom okrugu bila je 270 dinara za kilogram. U Vojvodini cena tovljenika kretala se od 190, a u Šumadiji 10 dinara manje. Prema izveštaju Biltena sistema tržišnih informacija poljoprivrede Srbije, STIPS, protekle nedelje bila je niža otkupna cena teladi simentalske rase telesne mase do 160 kg, više otkupne cene tovne junadi preko 480 kg i krava za klanje iste rase u klanicama na području Šumadijskog regiona. Dominantna cena teladi bila je 440 dinara za kilogram, tovne junadi 270, dok je kod krava za klanje dominirao iznos od 160 dinara za kilogram. U Smederevu je protekle nedelje bila viša otkupna cena tovnih bikova simentalske rase preko 500 kilograma. Dominantna cena ove kategorije goveda iznosila je 270 dinara za kilogram žive mere. U kategoriji tovnih bikova Hereford rase dominirao je iznos od 230 dinara za kilogram u klanicama na području srednje banatskog regiona. U klanicama šumadijskog regiona došlo je do rasta otkupnih cena tovnih svinja i krmača za klanje, dok je bila niža otkupna cena prasadi od 16 do 25 kilograma, jer je dominirao iznos od 220 dinara po kilogramu. Pad otkupne cene prasadi beleži se i u klanicama na području jablaničkog regiona. U klanicama na teritoriji Loznice zabeležen je rast otkupnih cena jagnjadi. Plaćala su se 300 dinara po kilogramu, a ovce 140. U nastavku emisije očekuju vas i ove poljoprivredne priče. U turističkoj organizaciji Oplenac u Topoli ukazali na posljedice pandemije u turizmu koje bi trebalo da se prevaziću podsticajima za razvoj seoskog i vinskog turizma.
Akcija poribljavanja završena na Dunavu kod Futoga i na Velikom Bačkom kanalu kod Sombora. U ribolovne vode, kojima upravljaju Vode Vojvodine, pušteno više od 21.000 kg jednogodišnje šaranske mlađi. Mali proizvođači hrane u Srbiji je internet platforma koja okuplja male proizvođače hrane iz Srbije na jednom mestu. Grupa na Facebooku broji više od 113.000 članova i 1.200 proizvođača hrane. Okupljaju i ljubitelje domaće hrane koji podržavaju tim putem poljoprivredna gazdinstva širom Srbije. Htjela sam da povežem te ljude i moja ideja je bila dosta skromnija od svega ovoga što postoji danas. Htjela sam sajtu Ručak za 200 dinara da napravim jednu tabelu gdje ću da popišem sve te ljude na koje sam ja naišla na Instagramu ili na internetu, a sad eto imamo platformu koja ima preko 113.000 ljudi u Facebook grupi, imamo preko 1.200 proizvođača, kaže u intervjuu za AgroSmart Ana Nešić, koja je pokrenula internet platformu za male proizvođače hrane. Ona misli da kod nas nije baš razvijena online kupovina. Znam da se mnogo radi na tome, ali jednostavno ima neko nepoverenje i nisu ljudi baš toliko otvoreni za nove tehnologije, pogotovo što ima problema sa dostavom. Ali mi smo nekako tamo našli sredinu da to ne bude neka velika e-commerce platforma nego Facebook koji im je blizak. Ana kaže da prilikom oglašavanja proizvođači treba lepo da se predstave, da postave slike svojih proizvoda, da napišu detaljno cenovnik, način dostave, a možda i neku pričicu o tome kako su krenuli, kaže Ana. Iskustvo je pokazalo da što se bolje predstave, što lepše oglase napišu, to su kupcima više interesantni. Svetska turistička organizacija izabrala je Mokru Goru za najbolje turističko selo sveta među više od 170 konkurenata iz 75 zemalja. Zato je pored prirodnih lepota zaslužna obnova Šarganske osmice i izgradnja Drvengrada. Mokrogorci su danas sve više okrenuti seoskom turizmu. Ponosni su i presrećni Mokrogorci što im je selo izabrano za najlepše. To im je, kažu, još veća obaveza da iznesu titulu dostojanstvenom. Sada od turizma koje je počeo, vrlo korektno žive. Vrlo. Jedan, dva apartmana za početak, pa tamo vam malo uče i engleski, mogu da vam kažem. Svega ima. Idemo naprijed krupnim koracima. Sada, hvala Bogu, više nemamo konkurencije. Prvi smo, tako da će doneti baš boljitak moje razmišljanje o ovom mjestu. Biće tu i turista više, od čega većinom ljudi sada ovdje i žive, dopunjuju svoj budžet. Mokra Gora je smeštena između Šargana, Tare i Zlatibora, krije u njedrima doline Rzava i Kamešine, lekovite izvore Bele vode i pet crkava, ali mami čirinom vožnjom jedinstvenom šarganskom osmicom koju je obnovio Radovan Glibetić. Priznanje je stiglo na 100-godišnjicu od kad je počela gradnja pruge, a ceo muzejsko-turistički kompleks godišnje posjeti do 300.000 ljudi. Mi smo se zaista nadali, obzirom na da ovo mjesto decenijama već pohode turisti sa svih strana sveta, počev od Japana, Australije, Amerike i svih država Europe. Mi smo se nadali da ćemo biti prepoznati u ovom izboru što se obistinilo i zaista je Mokra Gora svojim vrijednostima doprinela da se nađe na svjetskoj turističkoj mapi, odnosno na vrhu sveta. A svet je u ovo selo doveo i Emir Kusturica izgradivši Drvengrad, a potom i organizujući međunarodne festivale. Godišnje između 6.500 i 8.000 gostiju, što je negdje oko 18.000 noćenja. Sa ovom, da kažem, nagradom nadamo se da će taj broj dostići do 20.000 noćenja u narednoj godini. Mokra Gora je danas park prirode i zimski turistički centar zbog skijaške staze Iver. Ona je jedina mesna zajednica koja ima zatvoren krug kolektora i prečišćivača i pruža mogućnost za razvoj zelenog turizma. Ona je i primjer drugim selima da prate njen model. Opština Topola kao ruralna opština svoj razvoj bazira na poljoprivredi i turizmu. Turistički poslenici međutim ukazuju na posljedice koje turizam pretrpe usled pandemije i zato najavljuju nove aktivnosti stavljajući naglasak na seoski i vinski turizam. U narednom periodu moramo povećati broj noćenja, a u tome su nam važna seoska domaćinstva i vinski turizam kao jedna od delatnosti koje opština može da pruži. Ove godine po prvi put lokalna samouprava je podržala seoska turistička domaćinstva sa novom merom, odnosno po 150.000 dinara svim registrovanim domaćinstvima koje obavljaju pomenutu delatnost, izjavila je za Top Press Dragana Kostić iz turističke organizacije Oplenac. Turistička organizacija Topole radi na promociji turističkih potencijala naše opštine,
Kada je seoski turizam u pitanju, imamo 12 registrovanih seoskih domaćinstava, od čega 6 ima visoku kategoriju sa 4 zvezdice. Trenutno radimo na projektu za izraelsko tržište. Agencija iz Beograda je zamolila da odradimo istraživanje seoskih domaćinstava koja bi ispunila njihove kriterijume i možemo da se pohvalimo da čak 4-5 naših domaćinstava ispunjava te kriterijume, rekla je Kostić. Ona je dodala da je veliki potencijal Topole i vinski turizam. Kaže da je pohvalno što ima sve više vinarija i što se vinari okreću tržištu. Iz porodične proizvodnje prelaze u viši rang gradeći degustacione sale i šireći svoje kapacitete. Vode Vojvodine obavile završno poribljavanje puštanjem riblje mlađi na dve lokacije, na Dunavu kod Futoga i na Velikom Bačkom kanalu kod Sombora. Tokom ove godine poribljavanje je obavljeno na 24 lokacije, a u kanali i reke u Vojvodini pušteno više od 21 tone ribe, odnosno više od 105.000 jedinki vretenastog šarana, koja je autohtona vrsta ribe. Rekordna količina ribe je puštena ove godine. Prvi put poribljavamo sa autohtonom vrstom vretenastog šarana. Trudimo se da poribljavamo nova mesta gdje ćemo imati sigurnu pomoć ljudi iz lokala koji su okrenuti prirodi i zaštiti ribljeg fonda, rekao je VD direktora javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine Srđan Kružević. On je najavio da će Vode Vojvodine uraditi monitoring kako bi se vidjelo pravo stanje ribljeg fonda i da će pokrenuti inicijative za zabranu privrednog ribolova na području grada Novog Sada i za povećanje broja prirodnih mrestilišta u nadležnosti preduzeća. U Dunav kod Futoga pušteno je 1600 kg, što je pojedinačno najveća količina riblje mlađi u okviru ovogodišnjeg poribljavanja, a u Veliki Bački kanal kod Sombora 800 kg mlađi. U okviru ovogodišnje akcije poribljeno je ukupno 24 lokacije na kanalima hidrosistema Dunav-Tisa-Dunav, delovima Dunava, reke Krivaje i zaštićenih područja Jegrička i Beljanska bara. Sve lokacije u narednom periodu češće će kontrolisati i ribočuvari. Kakvo nas vrijeme očekuje narednih dana, saznaćete uskoro. Deseti decembarski dan u Srbiji obeležit će pretežno oblačno vrijeme, mestimično sa kišom. U planinskim predelima pada sneg, što će mnoge obradovati s obzirom na to da je počela sezona skijanja. Danas je hladnije u odnosu na juče. Najniža temperatura od -2 do -5, najviša dnevna od 3 do 8 stepeni. U subotu će biti oblačno s kiša, na planinama sa snegom. Krajem dana i tokom noći kiša će preći u sneg i u nižim predelima na zapadu i jugozapadu zemlje. Jutarnja temperatura do 3 stepena, maksimalna dnevna do 6 stepeni. U nedelju oblačno sa snegom, hladno i vetrovito. U nižim predelima doći će do formiranja, u višim do povećanja visine snežnog pokrivača. Žigu termometru neće preći četvrti podeljak na Celzijusovoj skali. Očekivana biometeorološka situacija nepovoljno će uticati na astmatičare i osobe sa povišenim krvnim pritiskom, a kod ostalih hronično obolelih izazvaće uobičajene tegobe. Moguće su meteoropatske reakcije u vidu reumatskih bolova i neraspoloženja. To bi bilo sve za danas. Sa novim aktuelnostima očekujemo vas već sutra. Doviđenja.